NATO planira da koordinira transport većeg broja ranjenih vojnika sa linije fronta u slučaju rata sa Rusijom, potencijalno preko vozova minus bolnica zbog toga što vazdušna evakuacija možda neće biti moguća, izjavio je šef logističke komande Alijanse general minus potpukovnik Aleksandar Zolfrank. Zolfrank je rekao u intervju za Reuters da će se planirana evakuacija razlikovati od iskustva savezničkih snaga u Afganistanu i Iraku. Nemački general je istakao da bi u eventualnom sukobu NATO-a sa Rusijom zapadne vojske verovatno bile suočene sa mnogo većom ratnom zonom, većim brojem ranjenih vojnika i mogućim privremenim nedostatkom vazdušne nadmoći u blizini linije fronta. Izazov će biti da se brzo obezbedi visokokvalitetna nega za, u najgorem slučaju, veliki broj ranjenika, naveo je Zolfrank, bez preciziranja koliko NATO očekuje da će biti ranjenih vojnika u mogućem sukobu sa Rusijom. Reuters navodi da je planiranje medicinske evakuacije deo šireg velikog napora NATO da poveća svoju sposobnost odvraćanja i odbrane od eventualnog ruskog napada. Zolfrank vodi zajedničku komandu za omogućavanje podrške NATO-a, ISEC, koja je zadužena za koordinaciju brzog kretanja trupa i tenkova širom Evrope, kao i za logističke pripreme, kao što su skladištenja municije na istočnom krilu Alijanse. Zolfrank je rekao da je ISEC nedavno organizovao vežbu koordinacije transporta ranjenika. Sedište ISEC je u južnom nemačkom gradu Ulm.